poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandar Kenig. Premijer Srbije Aleksandar Vučić napadnut je tokom komemoracije žrtvama zločina u Srebrenici. Vučića je prvo verbalno, zatim i kamenicama napala grupa ljudi u Potočarima. Delegacija Srbije je evakuisana. Incident su počeli nakon komemoracije kada su delegacije polagale cveće u memorialnom kompleksu. Vučić je praćen zvižducima, položio cveće, a zatim je grupa ljudi počela da ga gađa kamenjem i vređa. Srpski premijer je sa pratnjom prošao kroz masu okupljenih i napustio Potočare. Ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić je u Dubrovniku zajedno sa 14 ministara energetike centralne i jugoistočne Evrope potpisao memorandum o zajedničkom pristupu u pitanju gasne diversifikacije i sigurnosti snabdevanja. Međusobno gasno povezivanje zemalja regiona je model koji vodi do novih gasnih izvora u budućnosti. Srpski ministar energetike stavio je potpis na dubrovački dokument koji treba da osigura snabdevanje gasom i Srbije i celog regiona. Izvršni odbor Saveta mesne zajednice Stara Pazova utvrdio je sinoć program obeležavanja mesne slave Svetog Ilije. Izvršni odbor Saveta mesne zajednice Stara Pazova doneo je predlog odluke o utvrđivanju programa obeležavanja lokalne slave Svetog Ilije. Centralna manifestacija će biti upriličena 1. avgusta uz prisustvo gostiju iz Slovačke, Češke i Poljske. Tradicionalno pozivamo goste iz Poljske, Slovačke i Češke. Povodom naše slave bit će nagrada učenicima generacije osnovnih škola Stare Pazove i dodela plaketa mesne zajednice Stara Pazova. Odlukom izvršnog odbora novčana nagrada u iznosu od 20.000 dinara bit će uručena učenicima generacije staropazovačkih osnovnih škola. Kulturno-umetničko društvo Mladost iz Nove Pazove organizuje večeras polugodišnji koncert izvođačkog ansambla sa srpskim kulturno-umetničkim društvom Oplenac iz Toronta. Gosti iz Kanade su na turnijeji po Srbiji, a kako je najavljujući koncert rekao Goran Krkobabić, predsjednik Novopazovačke Mladosti, njihov umetnički rukovodilac Vladimir Spasojević je pre nekoliko godina radio upravo u ovom društvu i veliki je poznavalac srpskog folklora. U programu na pozornici ispred KPC-a će se smenjivati gosti i domaćini, a početak je najavljen za 20 časova. Prelazimo na teme iz sporta. U Vojki je juče počeo turnir u malom fudbalu. Na turniru učestvuje 14 ekipa podeljenih u dve grupe sa po 7 ekipa. Igraće se u prvom delu turnira svako sa svakim, a 4 najbolje plasirane ekipe iz svake grupe će ići u četvrtfinale. Finale turnira je u nedelju 19. jula. Sve utakmice će se igrati na terenu za male sportove u Vojki, a u slučaju kiše igraće se u sportskoj hali. Pomoć u organizaciji ovog turnira pružili su opština Stara Pazova, mesna zajednica Vojka i brojni sponzori. Vreme u nedelju sunčano i toplo, temperatura od 15 do 30 stepeni. U ponedeljak se očekuje prolazno na oblačenje sa veoma retkom pojavom kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, prvo u severnim i zapadnim predelima, a od utorka sunčano. U drugoj polovini sljedeće sedmice najavljuju i tropski toplo vreme. Bilo bi to sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.